Nemoj me dete me! Nemoj me dete me! Nemoj me kardat! Nemoj dete me! Pred mene! Nemoj me! Ne kardaš, nema više ne! Zdravje! Sve mi puška da tele gi pravo u ovizu! Sam ne beri ga negata! Prebene su kubur od mene! Zatvori gi! Hajde, posle tim sudime! Aj, ne beri ga negata! A valda ti je, me peo, a valda ti je i na ta majka što te rodi, ve. O ti mnogo kurna si izleze, kako gi suredi ove. Slušaj, jas će ti dam jedno kese pari. Ne, Anđe, ne. More zemi, ajde. Ne treba, Velgi. Abe da si kupiš jedan konj i sve što ti treba da ne jakaš peš po planinjeno. Mnogo ti hvala, Anđi, mnogo. E pa, sad ću oda majke mi da ne me čeka. Ako, odi. A ostani mi sa zdravlje, Anđi. Aj, su zdravlje. I da gi što redite umalo. More, ne beri, ajde. Ajde, sa zdravlje. Aj. Hajdari. Ej, nekoj dođe na konj. Da ne ide. Nekoj da mi donese loš haber za pev. Ama ti li si to, Arsinko? Jas su, majko, jas. Od kada ti ovaj ubav konj? Da nego ukrade, ej. Neko ukradov, majko, nego ukradov moje i ne samo konjot. Što ušte? Zdravo živo. Dobro mi dojde. Vidi, majče, i kesevo sopari je naše. Neke treba da pletiš krošna, seke si kupime soparive. Sine. Kaži. Da ne si se fatil ti sa nekoj arami, a? Ne, mori, majko, ti je se fatija so mene i ajre od govida. Tuku sedni seke ti raskažem. Kažu već, sinko. Daj mi vodička da se napijem. Napij se i sedam mi kažeš pored. Kaj si bil? Što si pravil? Od kaj ti se parite? Poleka, majče. Od kaj ti je konjet? Ajde. Na 3 dni od tuka ne stemni jedna šuma. Ode v noćno vreme.